Tokom vikenda u Prijedoru je organizovana imunizacija stanovništva bez zakazivanja vakcinom AstraZeneca. Dobar odziv građana iznenadio je zdravstvene radnike u Domu zdravlja. Kako je poručeno iz ove zdravstvene ustanove, do sada se za vakcinisanje prijavilo preko 6.000 Prijedorčana. Na području Prijedora nedavno je započela imunizacija stanovništva na virus korona bez zakazivanja. Do sada se vakcinisalo oko 300 građana koji su pozdravili odluku o vakcinaciji bez prethodnog zakazivanja. Smatraju da je primjetan manji broj zaraženih i ova aktivnost je u cijelom procesu pozitivna stvar. Očito da je u pitanju već manji broj zaraženih i da već možemo malo komotnije se ponašati, tako da sama bez najavljivanja aktivnost je na neki način pozitivna stvar u ukupnom ovome procesu. Ovo je zakazina, ja se već 2 mjeseca čekam i onda su me pozvali jučer i rekli jutro da dođem u 9:15. Tako. Kad se osjećate? Za sad još dobro, ne znam, poslije vidjet ću večeras. Što se god radi dobro je. I ja sam 45 godina radio, isto. Pa nek rade i oni, svak svoj posao. Nek prođu 2-3 mjeseca pa ćemo vidjeti kako će se ovo sve pokazati. Pa onda ćemo to učiniti. Sigurno kao i svi što čine i neću ni ja izostati. Građanima je ponuđena besplatna vakcinacija vakcinom proizvođača AstraZeneca. Od juče je nastavljena vakcinacija Sputnikom V. U Domu zdravlja Prijedor kažu da su iznenađeni odzivom građana, a putem aplikacije do sada se prijavilo oko 6.000 lica starijih od 65 godina, dok je njih preko 1.500 primilo obe doze. Od ponedjeljka je krenula sada od 17.5. redovna vakcinacija sa Sputnikom. Imamo ove sedmice i revakcinaciju Pfizera. Planira se zatim od iduće sedmice nastaviti ponovo vakcinacija i Sputnikom i dolazi nam Sinopharm vakcina. Tokom iduće sedmice u Domu zdravlja Prijedor se nadaju da će završiti imunizaciju stanovništva starijeg od 65 godina, a Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske i Institut za javno zdravstvo su proširili obim vakcinacije, pa su tako u obzir uzeti i hronični bolesnici mlađi od 65 godina. Iz bolnice dr. Mladen Stojanović potvrđeno je značajno poboljšanje epidemiološke situacije koje se ogleda u smanjenom broju pregledanih i hospitalizovanih pacijenata.